Aktuelno stanje ugrožavanja ustavnog poretka, sigurnosti i mira u BiH obavezuje na vanredne izbore. Međutim, izborni zakon ne dozvoljava mogućnost vanrednih izbora. To nije slučajno. Već 30 godina nijedna vlast nije pokrenula inicijativu i dala prijedlog omogućavanja građanima demokratskog izbora između mandata kako bi se vlast natjerala da radi u interesu građana. Ne može se očekivati ni u budućem periodu da će bilo ko od vlasti donijeti odluku o tome da oduzme sam sebi pravo da može u mandatu da radi šta hoće. U ovakvom stanju postoji pravna mogućnost obezbeđenja promjene izbornog zakona u smislu vanrednih izbora. To je visoki predstavnik. Kada već nameće zakone razne, ima i obavezu nametnuti izborni zakon u kojem će biti jasno definisana mogućnost, postupak i obaveza provođenja vanrednih izbora u ovakvim i sličnim situacijama, a kako građani ne bi bili zatočenici bilo kakve vlasti.